Sa nama je rukometaš Slobode, Enes Kopljak. Enes, subota, Bosna Visoku, tvoj rodni grad, tvoj klub, gdje si počeo. Tako je. Druga utakmica, u prvoj ste dobili u kupu, pa očekivanja od tog susreta? Pa očekivanja su naravno da ponovimo igru kao prošli meč što smo igrali u kupu i nadamo se da ćemo u tome uspjeti. Mi smo se dobro spremali tokom ove sedmice, zaboravili smo magle koji je iza nas, pripremali smo se samo sada za Visočku Bosnu i nadam se da ćemo prenijeti na teren ono što smo i dogovarali i vježbali. U kupu Sloboda protiv Iskre, dvomeč, očekivanja od toga? Pa u februaru, znači četiri finale kupa, ko pobjedi ide na Final Four. Mi smo zadovoljni protivnikom i očekujem iskreno prolaz u polufinale. Neće biti to lagano kao što svi misle, ali mi smo favoriti, ne bježimo od toga i nadam se prolaz, kao sam rekao, na među četiri najbolji. Išta, hvala i mnogo sreće. Hvala.